Pokušaj dodavanja Kadimu Ljajiću, Mitrović na kraju, dodavanje za Kostića, evo šanse, evo prilike, 1:0 vodi Srbija. 1:0 vodi Srbija, Aleksandar Mitrović je strelac. Zasluženo vođstvo. Bolji je bio ovde se Mitrović izborio za posed. Produžio do Kostića, odigrali su praktično dupli pas, Kostić mu je dao idealnu loptu, Mitrović se fantastično snašao. Iako mu nije priznat gol u 14. minutu, ovde je sve čisto kao suza. Srbija od 68. minuta protiv Nigerije vodi 1:0. piše da je gol postoji u toku. Srbija od 69. golom Mitrovića vodi 1:0. Tadić, dobar potez, Kostić, evo ga u 16-tercu, evo prilike, dobra povratna 2:0. Kakva dobra akcija srpskog tima, Mitrović ponovo strelac, 81. minut utakmice. Divna cela akcija koju je započeo Tadić, izvanredno posle ovog auta je Tadić čuo Kostića da utrčava. Pogledajte kakvo dodavanje, fantastičan potez, onda prodor do linije, pa idealna povratna, Mitrović je ostao najlakši deo posla. Sjajan potez, 2:0 vodi Srbija. Više nego zasluženih 2:0. I ovo je već igra, ovo je već fudbal, ovo je već rezultat koji obećava mnogo više na svetskom prvenstvu nego ono što smo videli protiv reprezentacije Maroka.